deal with beauty? Is it in a bad shape? Is it perceived as useless? No, I'm not so sure. I don't know. It depends. In the short term, it is far more, it is incredibly unlikely that we are ever going to actually be language. Playgirl, why are you sleeping in tomorrow's world? Hey Playgirl, Playgirl, why are you dancing when you could be alone? Hey Playgirl, Playgirl. Mi bismo prvo mogli pomisliti da predaja seminara na kraju semestra, dakle, ja ću počiniti radove na kraju semestra, kako ćete vi to predati, da ne donosi optimalne rezultate, da pače upravo donosi suboptimalne rezultate, vaša maksimalna sloboda. Ali ako vam kažem to, ovo predajte do veljače, ovo predajte do kraja ožujka, ovo predajte do početka lipnja, zapravo time što sam vam malo pritisnuo i što sam bio malo paternalistički, malo gadniji, zapravo sam vas stimulirao na bolje rezultate.